Bosanski kulturni centar Tuzlanskog kantona početkom ove godine krenuo je hrabro u realizaciju brojnih događaja, a već za februar planirano je mnoštvo predstava, koncerata, izložbi i promocija. Kako ističu iz Bosanskog kulturnog centra Tuzlanskog kantona, razlog za realizaciju brojnih događaja jeste upravo dvogodišnja pauza uzrokovana pandemijom koronavirusa, koja je za posljedicu imala manji broj događaja. Program kojeg najvećim dijelom čine izložbe i predstave otvorit će predavanje doktora Semira Osmanagića koji će promovisati knjigu Moja priča, otkrivena tajna bosanskih piramida. Nakon Semira Osmanagića njegovog predavanja koje je u subotu 4. februara imat ćemo prvu od dvije planirane izložbe. Radi se o izložbi izložbe fotografija, sportskih fotografija koja nosi ime Tomislav Trojak. Nakon toga ćemo imati izložbu umjetnice Pašići iz Sarajeva koja je imala zaista veliku zapaženu, zapaženu je prošla u Sarajevu na svojoj prvoj izložbi. Drago nam je da ćemo imati mi i u Bosanskom kulturnom centru. Što se tiče koncertnih aktivnosti, neizostavan je i solistički koncert Amire Medunjanin koji je na repertoaru 11. februara. Za ljubitelje pozorišta, Bosanski kulturni centar Tuzlanskog kantona će i ove godine ugostiti brojne regionalne hit predstave. Radi se o predstavama e, džurologija, zatim e, predstavi kabareo Spličanke i e, predstavi Ne mogu danas, danas imam ženske probleme, znači zaista jedne tri predstave koje koje e, sigurni smo će napuniti e, Bosanski kulturni centar. Kraj februara rezervisan je za početak programa obilježavanja 1. marta Dana nezavisnosti Bosne i Hercegovine. Radi se o promociji e, knjige koja govori o e, genocidu u Srebrenici i imat ćemo e, jednu javnu tribinu na kojoj će biti gosp, gost gospodin Ejub Ganči koja će govoriti o značaju e, samog oblježavanja dana nezavisnosti, ali i historijskom konteksta referenduma od 1992. godine od kojeg je sve krenulo kada je u pitanju i nezavisnost naše države, ali i svi ovi 30 godina e, koju mi e, živimo nakon te nezavisnosti u ovim granicama kakvim sada jesmo. Bogat februarski program samo je uvertira u ono što tokom cijele godine očekuje posjetitelje BKC-a, a sve potrebne informacije o prodaji ulaznica i terminima pojedinih događaja građani mogu dobiti na službenoj stranici ili u marketing službi Bosanskog kulturnog centra Tuzlanskog kantona.